Ljubitelji prirode i avanturističkih izazova, dakle svi koji se osjećaju spremnim za trčanje gotovo 8 km, treba da se prijave za trku Termag Challenge Race. Do sada je prijavljeno oko 70 takmičara koji će biti podijeljeni u mušku i žensku grupu. Direktor trke Milan Đapić naglasio je da je riječ o jedinoj trci sa preprekama i da je to kružna trka dužine 7 km i 430 metara. Na stazi ćemo imati 8 prepreka. Prepreke nisu previše zahtjevne, tako da će svi učesnici moći da ih uspješno riješe, ali te prepreke samim tim daju poseban neki čar i draž ovoj našoj trci. Đapić je istakao da je cilj da trka preraste u tradiciju i da okuplja sve više učesnika. Pozvao je sve koji vole trčanje, dobru zabavu i žele da drugačije dožive Jahorinu, da se prijave na trku Termag Challenge Race. Iz Olimpijskog centra Jahorina poručuju da ovakve manifestacije najbolje promovišu ljetni turizam na Olimpijskoj planini. Upravo zbog toga, ali i zbog promocije prirodnih potencijala i zdravog načina života, ovaj prvi avanturist Turistički kros podržala je i kompanija ProInter iz Banja Luke. Znamo da Jahorina živi zimi, ali sad moramo sve učiniti mnogo više da ona zaživi i da bude u sportskom duhu i tokom ljeta. ProInter ITSS je upravo u toj želji, cilju i podržao ovu trku i ovaj sportski događaj. Možemo samo pozvati još takmičara da dođu. I želim da ova trka uspe i želim da dođe što više ljudi na planinu da upozna Jahorinu na pravi način. Za trku Termag Challenge Race može da se prijavi još 50 takmičara, a organizatori su pripremili i vrijedne nagrade.